15. pitanje kod mene ovdje po redu, kaže selam alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, alaikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh, kaže na jednom predavanju sam čuo da je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao obilježavajte svoje svadbe u džamijama, udarite u defove, valjda udarajte u defove, neka se uči ilahije. Prenio sam govor tog daje u potpunosti, možete li mi reći da li je ovaj propis tačan, kakav je uopšte propis u ovom pitanju da vas nagradio? Po pitanju ovo što se prenosi da je hadis, u stvari to bilježi Tirmizi u svom, sunenu. Hadis od Aisha radijallahu anha, poznati hadis, znači e'alinu hadan nikah, razglasite ovaj brak, nikah i brak, kaže veđu aluhu fil mesadi, učinite ga, znači brak, sklapajte ga u mešćidima, vadribu alihi bid dufuf, i kaže udarajte u defove, odnosno jer razveselite se, pjevajte sa defovima. Za ovaj hadis kaže Ebu Isa, odnosno Tirmizi, kaže da je hadis garib hasen. Znači da je garib, znači čudan je, neobičan, nema drugi rivajte kako je podupira, ali hasen. Iako kaže u njemu ima, kaže Isa ibn Mejmun Ensari, kaže koji su ocjenjivali slabim u hadisu. Međutim, za ovaj hadis, muhadisi kažu da je ovaj dio hadisa veđa aluhu fil mesađidi i učinite to, sklapajte brak u mešćidima, da je taj dio hadisa, taj dodatak kojim si izdvojio Tirmizi sa dodatkom unutar hadisa, sam Tirmizi drugi ne prenosi, jer ovaj hadis je uopće poznat, jel? Razglasite, obavijestite, znači sklapanje braka i udarajte u def, odnosno pjevajte sa defom. Ovaj hadis uopće poznat, jel? Uglavnom većina hadisa ga ocjenjuju prihvatljivim i da se može raditi po njemu i sa njim dokazuju, jel? Ono na što ukazuje. A ovaj dodatak koji je spominut Tirmizi, veđa luhu fil mesađi, to je slabi, Šejh Albani ga ocjenio taj dodatak slabim i ostali mu hadisi su ga ocjenili slabim i zbog te slabosti, jel? Taj hadis ne može biti dokaz za ono o čemu govorimo ovdje, jel? A to je da je znači propisano mustehab da se sklapaju brakovi u džamijama, odnosno po tom pitanju ja sam detaljno pisao u jednom odgovoru, znači imamo znači podijeljeno mišljenje učenjaka oko toga, jel, oko sklapanja braka unutar mešćida, pa bi, jel, ono koga interesuje vrati na taj tekst, ispravno, jel, da nema šerijskog argumenta koji ukazuje da je mustehab sklapanje braka unutar džamija mešćida, da je najviše što se može reći da je to dozvoljno sklopiti, jel, brak unutar mešćida, naravno poštujući šerijaske propise, ne miješanje muškaraca i žena, ne pjevanje unutar mešćida i ostali stvari, jel, ali ono što nas interesuje, a to je, znači da je to dozvoljeno, najviše što se može reći, a da onaj ko smatra da je to mustehab i da je to vrednije, za tako nešto nema dokaza i za mnogi učenjaci kažu da je to novatarija. Da onaj ko smatra da treba stopiti unutar mešćida, da je to mustehab stopiti, da je to islamski običaj, to je novotarija jer to za tako nešto nema dokaza. Allah zna najbolje. Ako ga interesuje detalji po ovom pitanju stavovi učenjaka, može se vratiti na jedan od odgovora po ovom pitanju. I time sa ovim smo završili večerašnje odgovore na pitanja. Molim Allah dželešanu da nam ukabuli naše druženje, da nam poveća znanje u vjeri, da nas učini bogobojaznijim i bliži onome čemu težimo, a to je Allahom zadovoljenetu Firdevusu. Molim Allah dželešanu da pomogne našu braću muslimane, kako muđahide, tako i obične ljude, da pomognu u Siriji i na sve drugim mjestima gdje su potlačeni, gdje se ratuje nepravedno protiv njih. Molim Allah dželešanu da primi poginule na ovom putu kao šehide. Molim Allah dželešanu da ovo večerašnje naše druženje učini dokaz za nas, a ne protiv nas na sudnji dan. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.